koje je sve tačno što SDS priča, mada ja ne verujem. Ja sam spreman, evo, pozivam SDS da zajednički glasamo za smjenu savjeta ministara tako koji je to učinio, na način kako je učinio. Dakle, naš partner ovome nije bio savjet ministara, niti je bilo kakva partija iz vladajuće koalicije. Naš partner su bili ljudi iz MMF-a i Evropske komisije s kojima smo razgovarali i rekli da razumijemo da je pitanje akciza donosi dobrobit za Republiku Srpsku na nekoliko važnih oblasti i stavki. To su putevi, autoputevi, to su poljoprivreda i to je naravno zdravstvo. Mi smo svoj dio posla, ja to uporno govorim, odradili davno i čak pokušali da pomognemo ovim ljudima na nivou BiH koji su poprilično neozbiljni, neodgovorni i ne funkcionišu, iskreno rečeno. Dakle, da bismo održali tu reformsku agendu u životu, da bismo održali aranžman sa MMF-om u životu, znajući da je taj aranžman koji sada imamo s aspekta uslova, dakle svih uslova, sigurno najbolja moguća stvar koja se mogla desiti i bolji nego što to imaju zemlje u regiji. Da li se neko kocka sa tim i želi zapravo da onda eventualno u budućnosti dođemo do nekog drugog aranžmana koji neće biti tako povoljan, ja ne isključujem ni takvu mogućnost. Ali znate, ovdje taj problem treba posmatrati sa više aspekata. Prvo, očito da postoji tendencija u okviru SDA, dakle da određen broj ljudi pokaže da predsjedavajući savjeta ministara nema parlamentarnu većinu, dakle to je njihov unutrašnji problem. Iz tog razloga imate dio kluba SDA koji glasa na jedan način i dio onih koji su, evo da kažem, odlučili da se malo izdvoje ili odmaknu od svoje partije, dakle glasaju na drugi način. Imate poziciju SDS-a koji zajedno sa svojim koalicionim partnerima gore uvijek potrče prvi da pokažu kako su reformski nastrojeni, orijentisani. Još je sa mnogo stvari nejasno šta Hrvatska tu radi i šta će tu Hrvatska poduzeti. Ono što je nama važno jeste da naši dobavljači budu sigurni sa stanovišta plasmana i da preduzeća koje su ovdje u okviru sistema Agrokora formirana kao posebna pravna lica ne dođe do odljeva kapitala. Ono što mi očekujemo jeste, dakle, i ovi inputi koji treba da nam dođu od Privredne komore svakako, dakle, da znamo kako je zaista stanje i vlada će preko svog resornog ministarstva, odnosno ministarstva trgovine, ali će to, moram da kažem, biti neka združena zajednička aktivnost više ministarstva s obzirom da je u pitanju, dakle, takav problem, bit će tu uključeno ministarstvo poljoprivrede i ministarstvo industrije, svakako, odnosno privrede ili relevantno za ova pitanja i tek nakon toga možemo da kažemo šta su to mjere. Ali pogledajte situaciju u regionu pa ćete vidjeti da postoje brojni upitnici oko onih mjera koje je definisala sama Hrvatska.